Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Virus je prema poslednjem preseku potvrđen kod još 7.327 osoba od 25.039 testiranih uzoraka. Od posledica zaraze preminulo je 59 osoba. Zbog loše epidemijske situacije, krizni štab je juče doneo odluku da od 23. oktobra od 22 časa uvode COVID propusnice za sve ugostiteljske objekte u zatvorenom. Kada je reč o njihovoj kontroli, vršit će se ili preko papirne forme ili na mobilnom telefonima. Posle 22 časa uglavnom rade noćni klubovi i ta mera se prvenstveno odnosi na njih. Epidemiolog i član kriznog štaba, profesor dr. Branislav Tiodorović, rekao je da su COVID propusnice samo uvod za mere koje će uslediti. Zamenik direktora Univerzitetskog kliničkog centra Niš, dr. Radmilo Janković, kaže za RTS da COVID propusnice neće imati nekog efekta na smanjenje broja zaraženih i hospitalizovanih. Što se tiče situacije sa COVID-19 u našoj opštini, u poslednja 24 sata na teritoriji Staropazovačke opštine registrovano je 52 novoinficirane osobe, dok je u ovom trenutku 554 aktivna slučaja. U spomen parku Kragujevački oktobar u Šumaricama obeležava se dan sećanja na žrtve u Drugom svetskom ratu i 80 godina od masovnog streljanja civila u Kragujevcu, a državnu ceremoniju predvodi predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Moleban, pomen stradalima, služio je episkop šumadijski Jovan sa sveštenstvom, a nakon toga predsednik Vučić položio je venac kod spomenika 503 podignutom na mestu gde su 21. oktobra 1941. godine nemačke okupacione snage streljale đake i profesore Kragujevačke gimnazije. Vence su položili i ministri u vladi Srbije, predstavnici Skupštine Srbije, Vojske Srbije, verskih zajednica, grada Kragujevca, Subnora, kao i učenici i profesori prve Kragujevačke gimnazije. Sutra će se u Skupštinskoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi održati 13. sednica aktuelnog saziva Skupštine opštine Stara Pazova, na kojoj će odbornici diskutovati o odluci o rebalansu ovogodišnjeg budžeta, po kome bi on bio uvećan u odnosu na dosadašnji zbog povećanih prihoda. Iznosio bi više 3 milijarde i 182 miliona dinara. Umesto Jelene Ivančević, novi odbornik iz odborničke grupe Aleksandar Vučić za našu decu, biće Aleksandar Tuke, strukovni ekonomista iz Krnješevaca. Pred odbornicima će biti i pretres odluke u izmeni plana generalne regulacije Nove Pazove i Krnješevaca, predlog odluke o otpisu potraživanja subjekata privatizacije, kao i pretres odluke o izmenama i dopunama odluke o osnivanju Narodne biblioteke Dositej Obradović. U pretresu odluke o izmenama i dopunama odluke o deponovanju i iznošenju otpadnih materijala detaljnije se utvrđuju nadležnosti, cena, prava i obaveze u ovoj oblasti, a razmatraće se i predlog izmene kadrovskog plana opštinske uprave i budžetske inspekcije opštine Stara Pazova za 2021. godinu. Odbornici će imenovati određen broj članova školskih odbora ekonomske škole, tehničke škole, osnovne škole Simeona Ranicki i osnovne škole 23. oktobar iz Golubinaca. Razmatraće se i odluka o kupovini nekretnine u Novim Banovcima za potrebe izgradnje novog groblja u ovom mestu. Na sednici će se razmatrati predlozi odborničkih grupa za imenovanje novih članova opštinske izborne komisije, a kraj sednice rezervisan je za odbornička pitanja i odgovore. Prihode od minimum 1650 evra neto mesečno poreskim organima prijavilo je 284 osobe u Sremu, saznaje Radio Televizija Stara Pazova na osnovu podataka iz poreske uprave. Najčešće se radi o bogatim privrednicima ili pripadnicima top menadžmenta velikih kompanija na teritoriji Srema. U pitanju su osobe koji su tokom 2020. godine prihodovale više od 2.987.420,4 dinara, odnosno trostruko više od prosečne godišnje zarade u Republici Srbiji. Pretpostavka je da ih na teritoriji Srema ima više, jer ne prijavljuju svi enormne prihode. Prema podacima Poreske uprave Srbije, sve je veći broj građana čiji prihodi premašuju 3 prosečne srpske plate. Veći je i raspon prihoda, dok je zvanično najbogatiji građanin Srbije lane zaradio 749 miliona dinara, ove godine taj iznos je čak 1,29 milijardi dinara, odnosno skoro 11 miliona evra.
Ratari koriste ovo vreme za završetak berbe kukuruza, pripremaju zemljište za jesenju setvu i kalkulišu koliko će baciti veštačkog đubriva s obzirom na to da su cene istog veće za 100% u odnosu na leto. Semenski materijal je u odnosu na prethodnu godinu poskupeo za nekih 20%. Optimalni rok za jesenju setvu, koji je od 5. do 25. oktobra, pomera se zbog kiše početkom meseca, a uslovi za rad sada su otežani, tako da je i sama predsetvena priprema skuplja jer iziskuje više operacija. Ukoliko se ne ispoštuju sve agrotehničke mere, ne može očekivati ni dobar prinos, kažu poljoprivrednici stručnjaci, a poljoprivrednici kalkulišu i žure da završe sa berbom kukuruza na pojedinim parcelama koje su kiše prekinule. Zbog velikih oscilacija dnevnih i noćnih temperatura, jutarnja vlaga bude i do 20%, tako da se skraćuje vreme efektivnog rada. Ovih dana počeli su radovi na rekonstrukciji krova na kući narodnog heroja Janka Čmelika u Staroj Pazovi u okviru projekta Pazova kuća za nas, konzervacija, restauracija i revitalizacija kuće Janka Čmelika u Staroj Pazovi, sedište muzejske zbirke. Projekat turističke organizacije opštine Stara Pazova podržao je pokrajinski sekretarijat za kulturu, a kompletna zamena krova na glavnoj zgradi, pomoćnoj i na kotobanji trebalo bi da bude završena u narednih 20 dana. Radove finansiraju pokrajinski sekretarijat za kulturu sa iznosom od 1.780.000 dinara. U okviru rekonstrukcije uradiće se zamena krova na kući, na pomoćnom objektu, kućici u dvorištu i na kotobanji, tako da će cela jedna celina biti rekonstruisana. Zavičajna kuća narodnog heroja deo je turističke ponude opštine Stara Pazova. Prema podacima kojima raspolaže Centar za socijalni rad Stara Pazova, tokom 2020. godine zaključeno je 229 brakova, a broj brakorazvodnih parnica iznosi 74, što znači da je lane na teritoriji Staropazovačke opštine svaki treći par sa vrata porodičnog stana skinuo zajedničko prezime. Sofija Ćirić, psihoterapeut centra, navodi da su najčešći razlozi razvoda mladih razlike u stavovima, gubitak emocija, da ulog koje nosi roditeljstvo predstavljaju preveliki izazov za sam par, a u ekstremnim slučajevima to biva i usled alkoholizma ili nasilja. Na pitanje da li parovi pre donešene odluke o razvodu prvo potraže pomoć u savetovalištu centra, Sofija navodi da se većina ipak prvo obrati sudu, a da su retki oni suprotni, te da je savet za sve da se obrate savetovalištu i pokušaju da izglede odnose pre samog razvoda. U potrazi za tajnim receptom uspešno i dugovečnog braka, razgovarali smo sa Anom i Martinom Renner, parom koji već 5 decenija je u braku. Oni naglašavaju da je najbitnije razumevanje, praštanje, strpljenje kao i tolerancija, te da će sve uz dovoljno svega navedenog ostalo doći na svoje mesto. U ciklusu koncerata klasične i umetničke muzike, koje već 4. godinu priređuju Centar za kulturu Stara Pazova i magistar Ljubinko Lazić, sinoć je u holu pozorišne sale održano veče muzike Giovannija Botesinija. Na koncertu, posvećenom jubileju 200 godina od rođenja najpoznatijeg kompozitora dela za kontrabas, nastupili su pijanistkinja Ivana Todorović i kontrabasista Ljubinko Lazić. Ivana Todorović je akademska pijanistkinja iz Zemuna, koja pored klase u muzičkoj školi Kosta Manojlović vodi i klasu klavira u Vojačkoj muzičkoj školi. Sinoćni koncert bio je prilika da se staropazovačkoj publici predstave i mlade umetnice, učenice muzičke škole iz Vojke, Nastasija i Isidora Miletić. Naredni novembarski koncert klasične muzike biće posvećen flauti, dok publiku početkom decembra očekuje nastup kvarteta kontrabasa sa gostima iz Slovenije i Hrvatske, kao i Romana Patkola iz ansambla Basiona Amoroza. Odbojkašice Jedinstva sigurnom i dobrom igrom plasirale su se u četvrtfinale Kupa Srbije, a od samog starta utakmice nije se dovodilo u pitanje ko će na kraju biti pobednik. Ubedljivom i sjajnom igrom došle su do nove pobede od 3:0 po setovima 25-14, 25-12 i 25-19. Najefikasnija u ekipi Jedinstva bila je Isidora Kockarević, a svakako se videlo da je na ovoj utakmici kvalitet na strani staropazovačkih odbojkašica.
košarkašica. Kapiten Isidora istakla je da je sva pažnja usmerena na narednu utakmicu, dok je trener Jovo Caković naglasio da je ishod utakmice bio očekivan. Za dva dana Sremice očekuje nova derbi utakmica u okviru četvrtog kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije, kada će na svom terenu dočekati ekipu Železničara iz Lajkovca. Sutra ujutro i prepodne na severu, a do kraja dana i u ostalim krajevima na oblačenje sa kišom i zahlađenje. Vetar slabi i umeren severozapadni. Najniža temperatura od 4 do 13, a najviša dnevna od 13 na severu do 21 stepen na jugoistoku. Hvala vam što ste pratili vesti. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno!